Predstavljajući prošlogodišnje rezultate iz oblasti investicija, predstavnici grada Novog Sada u prvi plan ističu činjenicu da je povratak industrije u naš grad u punom jeku. Kao industrijska lokacija učestvujemo u oštroj konkurenciji, ali i pobeđujemo. U prethodnom periodu borili smo se sa brojnim konkurentima i u susednim državama i u okviru naše države uz snažnu podršku predsednika Vučića i Republičke vlade. U Novi Sad su došle dve velike kompanije, brendirali smo se na investicionoj mapi sveta, to su velike fabrike iz oblasti autoindustrije, nekadašnji Delfa i Pakar, sadašnji Aptiv, koji trenutno zapošljava blizu 3000 zaposlenih. Tu je naravno i Lear Corporation sa blizu 2600 zaposlenih koji radi u fabrici u radnoj zoni Sever 4, novoj radnoj zoni koju mi intenzivno promovišemo i za neke nove investitore. Ono što je zadovoljstvo da vas obavestimo svakako je da je odmah uz Lear na onih 6 hektara pored parceli niče jedna nova fabrika koju gradi holandska kompanija CTP, objekat od blizu 28.000 kvadrata, dakle industrijski objekat sa namerom da se izda zakupcu, jer je CTP poznata kompanija koja izdaje svoje prostore i ima u vlasništvu u Evropi blizu 4 miliona kvadratnih metara. Na današnjoj konferenciji za novinare predstavljene su i investicije koje su završene tokom prošle godine ili su u procesu završetka. Želim da napomenem da smo 1. septembra mogli prisustvovati otvaranju novog mosta izgrađenog na prostoru bivšeg Žeželjevog mosta, da je grad u proteklom periodu sufinansiranju izdvojio 856 miliona dinara. Pored ovih investicija, završen je objekat zgrade Zavoda za hitnu medicinsku pomoć u iznosu 425 miliona dinara, podignut je spomenik kralju Petru I. Karađorđeviću povodom 100 godina prisjedinjenja Vojvodine Srbiji, za čega je izdvojeno 34 miliona dinara, urađena je kanalizacija, izgrađena je oko 30 km kanalizacione mreže u Budisavi, Rumenci, Veterniku, Bockama, Petrovanskom naselju, u Kaću, Klisa i Jadicama, za čega je izdvojeno 430 miliona dinara. Vodili smo računa da se vrši rekonstrukcija javnog osvetljenja i izgradnja samog osvetljenja, tako da je na detelinari izvršena adaptacija javnog osvetljenja u bloku sa izdvojenim sredstvima 198 miliona dinara, a izgradnja javnog osvetljenja na teritorijama mesnih zajednicama u Begeću, Slavnoj Bari, Klisi, Vilonskom naselju, Šangaju i Petrodinu koštala 78 miliona dinara. Investicije koje su trenutno u toku odnose se na izgradnju Sent-Andrejskog puta, gde je izdvojeno 700 miliona dinara i paralelno se radi izgradnja Sent-Andrejskog mosta, a u pripremi je i projektovanje na izgradnji mosta Blizance. Završavaju se uređenje javnih površina sa pratećom infrastrukturom i javnim osvetljenjem u Kineskoj četvrti u vrednosti od 250 miliona dinara, kružna raskrsnica u Sremskoj Kamenici, ulica Bate Brkića, Tostojeva ulica, biciklistička staza na pravcu Novi Sad Begeč, rađene su ulice u podgrađu Petrovaradinske tvrđave zajedno sa uređenjem fasada, učene i u partner uređenje prigradskih naselja kao što su Budisava i Kovilj, zatim izgradnja i nastavak i izgradnje kanalizacije na Adicama, Veterniku i Kisaču. Kada je reč o zapošljavanju, grad Novi Sad je u ponedeljak 25. februara objavio 3 javna poziva u kojem će poslodavci moći da apliciraju za zapošljavanje mladih ljudi. Radi se o akcionim merama za zapošljavanje pripravnika, akcionoj meri zapošljavanje ljudi u stručnoj praksi i akcionoj mera koja se odnosi na javne radove. Za te tri mere je obezbeđen novac za akcionu meru pripravničkog radnog odnosa, više 45 miliona, za akcionu meru stručne prakse oko 38 miliona, za javne radove preko 21 milijona dinara. Kao što vidite, prilično su izdašna sredstva koje grad Novi Sad troši na zapošljavanje svojih građana i mi svake godine pokušavamo preko akcionih planova, znači ta sredstva da povisimo i da što više građana Novog Sada mogu preko naših akcionih mera da dođu do posla, što je najvažnije. Ove godine akcioni plan koji je predviđen za 2019. godinu i koji je usvojen, predviđa izdvajanje 160 miliona dinara za poslove zapošljavanja građana Novog Sada. Mi mislimo da ćemo, s obzirom da smo zadovoljni realizacijom akcionog plana za 2018. godinu, koji je ostvaren gotovo u 100%
obliku. Mi mislimo da ćemo i 2019. godine moći da ostvarimo sve mere koje smo zamislili i da ćemo moći tih 160 miliona na pravilan način rasporedimo za sve grupe građana kojima je posao potreban. Podsjetimo, prošle godine u gradu je otvoren i Lidl, a kako je rečeno na današnjoj konferenciji za novinare, grad i u ovoj godini nastavlja istom dinamikom razvoj svih uslova za stvaranje dobrog poslovnog ambijenta.